godine sa nama. A evo, rođuti vam želi srećnu novu godinu i srećnog novog Harry Pottera. Jedi srećan novi Harry Potter. Mi sad ovog trenutka pozivamo dobiti knjiga, da dađu na pozivnicu, dobiju svoj primjerak. A onda posle toga otvaramo knjižari, pozivamo mogućnost. Znači, za otprilike 5 do 6 minuta. Samo se malo pomeriti, mi ćemo vas prozivati. Smanji malo muziku, smanji malo muziku, pojače mi.